Aleksandar Vučić je kandidat koji sigurno pobjeđuje na predsjedničkim izborima i podrška njemu je od ključne važnosti za budući razvoj Novog Pazara. Jedan je od zaključaka sa skupa članova Sandžačke demokratske partije u naselju Mur. Kako je dogovoreno, članovi SDP iz Mura će na izbore izaći u velikom broju i zaokružiti broj 6 na glasačkom listiću. Okupljene članovi i simpatizere Sandžačke demokratske partije najviše je interesovalo koliko se izbori za predsjednika održavaju na razvoj njihovog naselja, ali i koliko je zajednička podrška predsjedničkom kandidatu Aleksandru Vučiću važna za realizaciju najavljenih krupnih projekata koji se tiču grada i Sandžaka, kao što su izgradnja autoputa, dodatna ulaganja u atletski stadion, razvoj infrastrukture uopšte, kao i stvaranje klime za ulaganja i razvoj biznisa. Jedan od zaključaka sa skupa jeste da predsjednički kandidat Aleksandar Vučić ima sigurnu pobjedu već u prvom krugu i da je u interesu svih građana da pruže podršku ovom kandidatu. Ubeđen sam da je ova opcija koju su nam predložili predstavnici Sandžačke demokratske partije jedina valjana opcija za sve Bošnjake na ovim prostorima i za ceo ovaj kraj. Podržat ćemo Aleksandra Vučića i dati nesebičnu podršku za njegov izbor za predsjednika Srbije. Predstavnici Sandžačke demokratske partije su naglasili da se u politici donose odluke razumom, a ne emocijama i da je prioritet realizacija krupnih projekata koji su u interesu svih Bošnjaka, ne samo naselja Mur, već i Novog Pazara i Sandžaka.